Ja sam Ahmed Medović, kustos Memorijalnog centra, vanjski saradnik, profesor historičar. Danas se nalazimo u Žepču u saradnji sa Meclisom islamske zajednice Žepče. Ovdje smo montirali izložbu Čilimi sjećanja koja će biti sutra premijerno otvorena ovdje u Žepču u obilježavanju 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Izložba Čilimi sjećanja je izložba koja za cilj ima da predstavi Čilime koje su tkale preživjele žrtve genocida, čiji su najbliži ubijeni tokom genocida u Srebrenici kroz udruženje BOSFAM. Žene, majke su tkale i na taj način su preživljavale traume koje su imale tokom rata i one sve posljedice genocida u Srebrenici. Sa druge strane, na tim čilimima su trajno ostala ispisana imena njihovih najbližih srodnika, odnosno djece i supruga koji su ubijeni tokom genocida u Srebrenici. U saradnji sa umjetnicima mi smo, nakon što smo dobili ovu donaciju od BOSFAM-a, 12 čilima, mi smo napravili konstrukciju bosanske kuće. Sama, po tradiciji, kuća, tu je mjesto življenja, proživljavanja životnih iskustava i umiranja. Sinonim kuće je sretan život i na kraju umiranje. Međutim, znamo genocidom u Srebrenici i etničkim čišćenjem šta je bilo u Srednjem Podrinju i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Mi smo kroz ovu kuću htjeli na zidovima prikazati ove čilime koje su tkale preživjele žrtve genocida u Srebrenici i ponovo pokušati oživjeti priču i sjećanja onima koji su ubijeni tokom genocida u Srebrenici kako bi trajno ostalo sačuvano i nikad da se ne zaborave ljudi koji su ubijeni tokom genocida i da se nikada ne zaboravi genocid u Srebrenici, a glavni razlog je naravno da se nikada nikome i nigdje ne počne i ne ponovi.